Šta ima da kažeš za... Bitch, I could walk and I could twerk for the right price. Evo pitajte ovo. Evo, imamo... Ne se. Ovo je bio uvod u 5 i dio minula. Kad će ti ovaj helikopter sletiti? Kad? Šta treba snimati? Inače sam dobar prijatelj sa... Evo pitajte ovo. Uskoro sam. I'ma fuck up my life. I'ma fuck up my life. We gon' party all night. She don't care if I die. Yeah, right, yeah, right.